Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Evo nas u našem apartmanu, svi su već godinama koji koriste Al-Kiram, celu Ramada. Skupili smo se ovdje opet zajedno s hađijama i sa našim profesorima sa fakulteta. Da, ponovno imamo na seansu. Ajde, budu, assalamu alaikum. Ajde, budu. Ajme, leci, kako si tiš, sajmo, dobro, maš. Evo nje, oče ona da se rukuje, maš. Assalamu alaikum, ovo su znači djeca od Hafiza Mahmutovića. Teorija prakse, ako imaš samo teoriju, ako imaš prakse, ne možeš biti dobar, ne samo dobro. Ja ovdje bih lagiča. Je naš apartman. Alkira. Sami Šović. Alaikum, zelam, čekaj. Znači, tu je Hafiza Mahmutović, profesor Mirale Musini, brat Remir Mađović. I naš brat Enes, doktor Sam Šarić i ostali naš Šarić. Idite, Ađe, budu, budu, budu. Budu. Koliko svoje kuće, što kaže? Ovo se mole da se peče. Možda samo mene malo će, samo negdje minut sam. Ja sam sedno ovdje njega samo. Ovo se na ovom stupnju, znači da... Na koji će govoriti. Znači, ovaj dio našeg tima isto smatramo dio našeg Al-Kirama. Tako da u slučaju da treba da povedemo 1000 i 2000 hađija, mi imamo spremnu ekipu, da uvijek imamo jak tim koji će nam pomoći. Mi ima ovdje neki 50-ak naših studenta. A to za sada vas ne sam smatrati? Ovdje znači, ako znaš engleski, 50. Da, dobro sam rekao, oko 55, znači. Udruženje kompletno plus ovi koji su na postdiplomskim studijama i uglavnom uvijek možemo računati na njih što se tiče ume i sačinu i tako. Ali opet, možda i više znaju nego sa udicu. Opravo govore, profesor, puno više, znači Hafiz. Ali ovdje prolaze engleski jezik, u Njemačkoj ne prolaze. Trojica, trojica. Braće Mahmutović, bili su prije neku noć dvojica. A svi su Hafizi, znači jedna stvarna bitka, stvarna repota koju svak može poželiti u naših bošnjaka i pogotovo i organizacije. Bile su promjene, ali kasnije... Osjećaš, Hadži, evo sad, trenutno. Ja nisam ni bio nikako, ni bolestan, nikako. Vidiš, oba se navikla, kamo mišu. Ali ovo je meni spas, vidiš, ja u ovome i spavam. Sad možete Hadži Halali, ako imate šta pitati, recimo ovdje bilo koga profesora, recimo možemo početi s Hadžom Smiralom, recimo ja bih počeo ovu temu koja je uvijek bila prisutna na svakom hađu, pa ćemo je opet obnoviti onaj hadis koji je Daif nije sahim vezano za osam dana u Medini, što je svakata namaza, imali smo dosta diskusije, čak i profesor Kududić isto tako potvrdio da, sad bih ja volio da čujem mišljenje, to je moje prvo pitanje, a vi možete dalje pitati. Vezano, ne mora direktno vezano za hađ tema, ali možete i neke druge šerijatske teme ili hadise, oni su uglavnom na hadisu, na odsjeku za hadise. Šta ti misliš, Mirame, o hadisu? Pa to općenito, ako bi se mogla što ukratko, možda oko Medine, same Medine, znači. Onaj čovjek kad dođe u Medinu, znači poznato je da šta treba uraditi. Jer Medina kao grad poslanika sa Oseleme ili Daru Hidžina, mjesto na kojem se on preselio, za vrijeme, znači svog poslanstva, vrlo je poznato, znači sa Ebu Bekrom, znači prenata država u Medini. Znači sami dolaskom po sebi prvo što je uradio jeste izradio džamiju. I prva džamija u islamu je džamija Kuba. Vi ste vratili imali prilike da vidite u džamiju, to je prva džamija u islamu. On je došao, znači kada je dolazio s Ebu Bekrom, u svu tu potjeru
znači tadašnji onaj od strane mušrika ili Kurešija, on je stigao u Medini u ponedjeljak i ostavio onaj, to jest u Kuba. Kuba je bilo sjelo udaljeno od poslanikove džamije nekih 5 km. Čitava Medina je u tadašnje vrijeme bilo prilike na prostoru današnje džamije. Čitava ona Medina, on nije poslanik, sve je bilo u prostoru današnje džamije. Da, danas se znaju tačno... Današnje džamije, izvini, današnjeg harama. Današnjeg harama. Aha, u redu. Otprilike samo same džamije. Zbog toga imate danas, recimo, na ovim stubovima, za onoga koji razumije, imaju recimo posebne oznake, posebne boje, posebni neki manuskripti ko označavaju recimo gdje koja kuća otprilike bilo od ashab, recimo Osmanova kuća, gdje recimo gdje su bili onaj kuće poslanikovih žena, gdje je bila kuća prva u Ebu Jubba Nasarija u kojoj poslanik sve kad je tek došao u Medini, boravio kod njega. I zbog toga se prenosi recimo da smo mali kad ostali, da kaže u lise bejne na obeji, bejne sedne i bejtu na da. To je brdo, prvo što ide brdo s moje strane gore. Kaže, bili smo na džumi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a između nas i toga brda nije imalo nikakve postojbine niti kuće. Znači, vrlo mala Medina. I poslanik došao prvo u Kuba, tu je boravio ponedjeljak, utorak, srijeda i četvrtak, i od tih 4 dana prvo što je uradio, prvo što je došao, jeste izgradio tu džamiju. Znači, poslanik je prvo svojim mubarem rukom, prvo što je krenuo, izgradio tu džamiju. Jer je džamija inače onaj, u to vrijeme imala ulogu svega. Poslanik je tu recimo dočekivao plemena. To je recimo bilo ministarstvo sporašnjih poslova danas rečeno. Odlate poslanicu sveme onaj slao izvidnice, odlate poslanicu sveme krećeo recimo borbu. Dakle, onaj, tu se sakupila recimo neki unutarnjih pitanja, kao recimo hoće li izaći na Uhud da se vraća u Medini, hoće li kopat hendek ili neće kopat hendek. Znači ministarstvo sporašnjih unutrašnjih poslova. Također recimo i pored toga onaj, kad je dolazili plemena kao izvidnice, recimo dođe ona pleme Benu Džaran koji su bili hrišćani, dočekao bi u džamiji. U poslaniku u svojoj džami, onda recimo onaj opće kulture, da kažete. U to recimo poznate vidjelo vrijeme Bajrama su oni imali svoje igre, takozvane igre, i da su oni isto u poslaniku u džami igrali. To jest sa sabljama ili ti neki mačeva, nekako to već bilo. Znači, tada je džamija bila centralna ulogu za muslimane. To je bilo onaj stup islamske države u kojem sva ministarstva učestvovali, da kažemo, u tu džamiju. I prvo što radi izgradio džamiju, znači na Kuba, za 4 dana sam. I on je sam u svoju izgradnje te džamije. I zbog toga Allah Kur'an kaže da mesči da kusi se ale takva min evvali jomin e haku en takvu veku. Jer Allah Kur'an spominjajući taj mesči ili Kuba džamiju, kaže to isto onaj mesči koji je od prvoga dana sazdan na bogobojaznosti prema Allah subhanahu wa ta'ala je preći da ti u njega obaviš namaz. A zbog čega se reklo, zbog toga se on, kad je poslanik izradio tu džamiju, odmah su ovaj grupa tih licemjera, koji su, od koje je bio onaj predvodnik Abdulimu u Bejmu selu. Abdulimu u Bejmu selu bio predvodnika tadašnjih Ensarija, koji je prije dolaska poslanika sallallahu alejhi ve sellem, malo mu je falilo da približi dva plemena nepoznatija od Ensarija, Eus i Hazreć, i da bude on vođa. I onda kada je poslanika sallallahu alejhi ve sellem došao, svi su bili prihvatili kao vođu. I on se osjećao potištenim, da kažem, zbog toga što nije dobio tu vlast, i onda osnovao tu njegovu neku stranku, da kažem. I onda je on prvo što je htio da uradi, jeste da je uz pomoć, pazite, uz pomoć tadašnjeg Rimskog carstva, koje je finansiralo izgradnju te džamije da napravi džamiju, u kojoj su htjeli zvati poslanika da je on klanja, da im da legitimiteta, da oni je, kad poslanik klanja o toj džamiji, to znači, to je normalna džamija. Ja vas upravo taj njemu, znači, obznanio da je ta džamija licemjera i da se ne sme tu klanjati, i kaže, znači, ta džamija koju su htjeli od prvoga dana izgraditi, to je prva džamija, je preče da ti u njoj obavljaš namaz, a ne u to njegove džamije. I zbog toga, i sam poslanik recimo ostavio poseban dan za Kuba. Poseban dan za Kuba. Recimo, svake subote je poslanik obavezno išao u Kuba džamije. I zbog toga kaže poznati hadis, pa neko se očistio svoje kuće, potom dođe u mešćit Kuba, da salla fi salate, u njoj klanja bilo koji namaz. Došli na podne, podne klanjaš. Došli na kidu, kidniju. Došli u vrijeme, recimo prije podne, klanjaš salatu tuha, ali onaj tehijetul mešđid, znači ti neki suneta, znači poslanik klanja samo dva rekata i to ima kod Allaha najradu keđire umre, kao da su ljudi obavili umru. I su ono tako da su i šarija, recimo, šarija ne neko kaže pa 5 vakta namaza, pa hač, pa treba zdavati zeka, sve to opterećenje. A u stvari sve to onaj jedno veliko prostranstvo, recimo prvo bilo nađeno 50 namaza, pa je skraćeno na 5. Znači, osnovi namaza jeste da bude lak. Druga stvar, prvo obavljeno u dva rekata. Pa poslije, recimo, neki 4 koji osnovno u dva rekata. Onda, recimo, čovjek nakon toga koji je putnik, spaja namaze,
i kratki namaz. Čovjek ako ne možete uzeti abdest, neću uzeti abdest recimo zbog zdravlja, nego možete uzeti temu. Ako ona recimo ako ne možeš klanjati prema kibli, na to što si nekako, znači ne znaš ili si putnik ili ne možeš spustiti avion, klanjaš gdje god hoćeš, nije nikakav problem. Sunete klanjaš inače, znači sunete, čovjek može u autobusu ili vitar namaz, kao posljedno se kaže, kada ne bi otvorila lahiljati, ili mate ođe. Kada posljedno se klanjao vitar namaz, tokom puta, kaže onamo gdje mu se jahalica okrenula. Onda recimo u vrijeme borbe, kada je ono najžešće, svaki se namaz je klanja pojedan rekat. Znači, jednostavno, nikada te nije ostalo da, znači, svuditi olakšanje. I tako ti je kompensirati došlo s olakšanjem. I ovdje upravo ovdje, znači, poslije se sajem, Medina je tada trebalo oko mjesec dana, da bi, ne mjesec dana, recimo 15 dana stignu do Mekke. Da bi neki iz Medina obavio tada umru, 15 dana hode kroz pustinje gdje nema nikakvi pomagala. I onda u toj nekoj situaciji, jer Allah je dao da čovjek može obaviti nagradom tu umru od starika Medine i okolnje nekih mjesta, znači da uopšte ne ide u Mekke, nego dođe u Kuba. I Bog to kaže da je Allah učinio Medinanima, znači, tu takvu opciju. I Bog to čovjek kad dođe ovdje, obiđe Kuba. Druga stvar jeste poslanik u Mesdžid. To je ona najbitnija stvar. Opet se mi je krenuo, znači, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, krenuo je iz Kuba ka Medini. Ka Medini, tadašnjoj Medini. I usput ga hvatila džuma, u petak. I u petak je klanjao prvu džumu islamu i odmah nekih možda 300 metara od Kube znalazi onaj džamija džuma tako zvona. Džuma džamija koji je klanjala prva džamija islamu. I odmah nastavio, došao do mjesta poslanika današnje Medine, današnje naše džamije, on je izgradio tu džamiju. Znači ono što je najbitnije svakog hadži koji dođe ovdje jeste što više vremena provodi u poslaniku džamiju. Da se trudi da maksimalno ostaje sve neke druge stvari i da u druge stvari bude u drugom vidu. Da je recimo trgovina prvo i trgovina nije problem. Ali ako nas da spominje hač i arefat i kaže ne se arefam džunah, znači da nam nije bukvalno džunah ili grije da tražite dobro od gospodara. To je kaže slučajci, to je da trgujete i tukom arefata. Znači trgovina samo nije zabranjena. Ali ne treba čovjek da uzme to da bude na prvom stepenu, nego već prvo najprije. Znači da što više ovo je namaze i što više namaza po svakom džamiji. Nije zbog samog hadisa, jer je po svakom ovom hadisu koji je slušao posebno pojmenačno uopće 10 namaza po svakom džamiji je slatko. Ima drugi hadisa da se obavi iza imama na početnom tekbiru ko uhvati, da je takav sačuvan od lice mjesta. Kada je po svakom onaj koji dođe u džamiju i uhvati svoga imama za napočeti tekbir tokom 40 dana, da je taj takav uzeo bukvalno svjedočanstvo na Laha da je čist od nefaktika ili od lice mjesta. Međutim, i taj hadis ima svoju slabost, ali ne treba čovjek sad uzeti i slabiji hadis, pa je ne mora on biti klanjen, nije to. Znači kaže, salatu fi mešćidi hada heru min elfi, salati fi masjona heru. Bilo koji namaz koji čovjek obavlja u ovom mom mešćidu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je vredniji kod Allaha subhanahu wa ta'ala od 1000 namaza obavljenih u drugoj džami i moje džami, osim u mešćidu l-haram. I subhanahu Allah tako dao da je nazvao mešćidu l-haram, a ne rekao kabi. I zbog toga kažu učenjaci na osnovu ovog hadisa da mešćidu l-haram poimenično obuhvata čitavu Meku. Čitavu Meku. I Allah u Kur'anu kad spominje u suri Teuba da se mnogoborci ne smiju približavati mešćidu l-haram. Znači i osnova jeste da čovjek kada nije još prihvatio islam, da taj takav ne treba i ne može ući u haram mekanski, osim ukoliko za to postoje neka potreba. Potreba muslimana, recimo, ko što recimo vrijeme poslanih sallallahu alejhi ve sellem, Hatabi ostali su iznajmili rimske stručnjake za izgradnju, da bi izgradili poslanik u džamiju. Onda samog Omera u Medinu ubio Međusija, koji je bio poznat po izgradnji oružja. Zbog toga recimo ako ima neka stuka ili neki dio koji ne postoji u onaj, koji ne postoji recimo u Mekki i Medini, dozvolio da čovjek dođe i da projektuje. Recimo, tako je bilo i s poslanikovom džamijom, kada su nekoliko Nemaca i ostali ljudi i tokom izgradnja recimo sad, znači u haremu, dolazili stručnjaci da recimo
na licu mjesta vide ideal nekih stvari, ako ne bismo muslimani. To je znači nepotrebno. Mislim, to nije u osnovu dozvoljeno, dok se stava dobro, Kur'an kaže, neka se mnogobosci ne približavaju Mešćidul Haramu. Pa je nazvao čitavu Meku Mešćidul Haramu. I zbog toga poslanik sa sebe kaže, osim u Mešćidul Haramu. I zbog toga kažu učenjaci, znači da to obuhvata čitavu Meku. U Meku ako klanjaš recimo u samoj Kabi ili klanjaš u okviru Harema, koji obuhvata recimo Minu, koji obuhvata recimo onaj uzdelik, koji recimo obuhvata čitavu današnju Meku, imaš nagradu kod Allaha koji je spavio 100.000 namaza. Znači 100.000 namaza. I zbog toga smo to je danas izrazito, izrazito se vidi taj rahmet Islama, jer ljudi hađije nemaju svi, recimo, mogućnost da bude pored Kjave. Jer u Kjavi je ogromna gužva. I ako bih čovjek, recimo, htio da klanja u Kjavi, vrlo je teško stigne sve namaze ovaj tu Kjavu. I zbog toga rješava da svaki mešćit u Meki, gdje god čovjek obavio namaz, da mu se računa na taj način. Znači, da mu se računa kod obavio u mešćit u Haramu. Ja bih to sad Hasu zamolio, pošto nisam prošli put, ako može se Hašara da počestiš malo. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم الفاتحة Ali da se, ja sam nisam siguran baš na kojem se odsjeku o fakulteti, koliko si ovdje? Bio sam na kuljetu Kur'anu, na fakultetu Kur'ana, godinu dana. Pa sam se premjestio na šerijatskom, onaj, na kulijetu šerijata, fakultetu šerijatskog prava. Već sam onaj treća godina, do sljedeće kađe završavamo ako vode. Onaj se šalim. A ide, on je s drugu godinu završio magistrat, ima još dvije godine. A najstariji brat je završio magistrat. Ovdje je prvo završio fakultet, isto šerijatski, a zatim u Amanu, u Jordanu. Završio isto onaj usul. Usul to je jedan od grana fika. Završio je magistrat i položio. Vaša magistratska prava. Profesor Demire Mađurić, kako ste? Mogu ti ima neko pitanje možda za profesora Mađurića, niste jako dugo. Ti si na Hadizu, ali tako već? Sve što vedemo, ti ima tih Hadiza što kažu na dosta. Ako nemate vi konkretno pitanje,
ja bih pitao vezano za ove hadise, recimo, koji ne ulaze u kategoriju ni vjerodostojni ni slabi, takozvani izmišljeni, koji imaju svoje isto ime. Da li ima možda neki primjer opšte poznati, recimo, zloupotrebe, recimo, nekih hadisa, dodavanja, tako dalje, koja je sad trenutna opasnost, recimo, na što hadžije inače na šume da obrati pažnju, zloupotrebe nekih, recimo, šta ja znam, nevjerodostojni hadisa koji su nigdje prenašeni, su prenašeni sa slabim lancem ovako, hadis je izmišljen inače i nije dozvoljeno citirati osim ukoliko treba da se navede primjer izmišljenog hadisa ili da se nešto što bi ukazalo na njihovu izmišljenost. Kao na primjer, tražite znanje pa makar i u Kini, to je opšte poznat hadis. Proširen kod našeg naroda. Imaju čak i knjige napisane o posebne knjige o izmišljenim hadisima, to su i prije nas učenjaci sakupljali i pisali baš iz tog razloga. Isto skoro, baš kad smo radili hadis, da je da mi baš malo prije palo na pamet, možda mnogi od nas i ne bi ni znali da je to izmišljen hadis, da je Omer radijallahu anhu ukao po živu djevojčicu svoju. Također izmišljen hadis iz više razloga, prvo u senedu je čovjek koji je u lancu prenosioca je čovjek koji je lažov, a strane metna samog citata hadisa, inače kod Kurejšija nije bilo poznato zakupavanje žive ženske djece. Dok je bilo poznato kod nekih drugih plemena, međutim šta je još glavno, što će nam ukazati da je izmišljeno, na primjer, niko ne bi čekao da mu dijete poraste do 10. godine. On spominja u hadisu da je ona micala prašinu s njegove brade ili s odeće. Znači, ukupavali bi ko bebe. Ne bi čekali da poraste do tlije, pa onda odveli i ukupavali. Isto još jedan znači, dokaz da je izmišljeno hadis. Tako da, treba... Ljudi su dosta zapostavili tu stranu hadisa. Na primjer, dosta se pita o sahihima, o sahih hadisima i o hadisima koji se koriste, ali slabo ljudi je pitao o hadisima koji se koriste. Međutim, treba je štaviti to da bi znao čovjek da se pati. Znači, dobro sam pitao, tako? Dobro sam pitao. Dobro je, dobro. Tako da, eto, ukratko, inače, to je posebna grana cijelu hadisu koju smo mi možda semestar dva radili posebno, ali eto, ukratko, da se isto je još jedna stvar koja može ponekad nekom od vas da ukaže na to da izmišlja hadis, koliko ima kontradikcije sa kaidom, sa temeljom islamskog vjerovanja i tako da, eto, po tome prilike možete prepoznat, ali opet napominjam da su i prije nas učenjaci, mnogo prije nas, zakupljali te hadise i posebne knjige, kao što je Mevduat od Ibn Džauzija, izmišljen hadis od Ibn Džauzija. Dobro djelo isto koje čovjek treba da ima, mada nas pomersi da nije prevedeno. Ali opet treba da si čitao čak, ne znam sad veliko je, mislim da nije za stepen obišnji džemačlija, da ne bi te hadise uzimali, koristili u ibadetima i drugim stvarima, ali treba je znati i upozoriti na te hadise. Lale, koliko je broj vjerodostojnih hadisa od knjige rečeno? Ja čujem puno ovako brojke, da želim pitat čujem od tebe. Pa, evo, Milane, mi ti odgovori sa to dosta. Što se tiče hadisa kao hadisa, znači, govorimo o nekoj stvari, jeste prvo da hadith na arapski znači bilo koji govor. I zbog toga hadith znači isto novo. Znači, bilo što neko kaže na arapskoj je hadith. I ako pitaš ti o hadisima od poslanika od sredama njegovih govora, tu je znači bilo riječ o dileme prije 1200 godina, kao recimo Osman ibn Sa'id ad-Darimi, koji je živio u 3. stoljeću po hidžri. Što dođe na prilike, znači prije 1100 godina i više, znači prije 200 skoro, koji je bio recimo savremenik Buharije, Muslima, Tirmizija, Abu Dauda, kaže u svojoj knjizi Reda al-Džehmije, kaže ono vjerodostojno prešlo od poslanika i njegovog ashaba ne prelazi cifru 12.000. Također recimo Hakim u svom Stedreku, koji je živo u 5. stoljeću po hidžri, znači to je bilo prije 900 nešto godina, on to svoje djelo kaže, od poslanika se prenosi oko 10.000 predaje. A kaže Ezeja bi uvešnjavaći ovu predaju, kaže kako ćemo izmiriti ovo mišljenje sa predajom da je Ahmed ibn Hanbel znao milion predaja od poslanika Susana.
kažu, izmirit ćemo taj način što ćemo reći, znači da, da je jednostavno te predaje od poslanika su sve, su prenosili različiti ljudi. Recimo, desetoro čovjeka čuje poslanika neki govor. Kao što recimo, evo, primjer radi, men ketebe alejhi mutaammiden fejtebe ovo kada mene nam. Ko na mene slaže namjerno, takav je već pripremio svoje mjesto u džehennemu. To je sa svojim laganjem poslanika, automatski je pripremio sebi mjesto u džehennemu. I onda kaže, kažu učenjaci da je preko 50 ashaba prenijelo ovaj hadis. Znači ovaj hadis, recimo samo Sahih Buhari koji je prenio naš jezik, da ga je prenijelo oko 6 ashaba, samo Buhari. A recimo oni su ta predaja, Buhari je živo u drugom stoljeću po Hidžri. Između njega i poslanika je bilo recimo najmanje 3 ljudi, više 9 ljudi. Ja sam čuo toga, ovo je toga poslanika, poimenično. E sad, za te ljude je poimenično pisana autobiografija još u njihovim vremenima. Ima recimo djelo od Mizija koji se kupio od 6 najpoznatijih hadijskih zbirki, Buharija, Muslim, Tirmidija, Budavad, Nesai, Ibn Mađe, od 6 tih ljudi, svi ljudi koji se nalaze u senedima u ovim knjigama je napisano posebno djelo koje je obuhvatilo preko 28.000 biografije ljudi. E oni su smatrali kada čovjek zna jedan hadis, preko 50 ashaba da 150 hadisa. Pa recimo da ashaba je čulo još, ne znam, 30 tabina. I recimo to jedno predanje je prenijeto do ove ljudi koji su zapisivali te hadise, recimo 200 puteva. E oni su to sve znali na pamet, izravno. Pa se prema recimo za Buhariju, to je tako zove fotografsko pamćenje, znači, ali uz razumijevanje, normalno. Recimo za Buhariju se pripovjeda da je došao u Bagdadu da sakuplja hadis. I otišao je, kažu, 10 noći kod različitih ljudi da slušaju hadis. Pa kažu, onaj u džematu su bili zajedno oni ljudi koji su živjeli zajedno kao učenici, normalno, i kaže, svi bi on uzeli knjige, pa zapisuj, piši, bileži, gde god nađu. Kažu, kad ne bi imala mjesta, više na šaku bi pisali, na nogama, po tijelu, kad nestane više onaj papira. I onda onaj, a kaže, Buharija bi samo stojao u čošu, onako bez ičega. I kaže, 10. dana, vi su sažaljenja, osjeti neku vrstu sažaljenja, kao šta ti mladiću kupiš vrijeme, dolaziš sa nama, ništa ne pišeš, ništa te ne zanima, nemoj ti idi da budi korisni za svoj umet, radi neki drugi posao. I on kaže da se ne ljutio, a bio mlad. I rekao im je, ari do alije kutubekom, dajte da vidimo šta ste vi napisali. Kaže, pa su joj kupili. I kaže, pa bi on ispravljao bukvalno tačku i zarez je bilo. Fe od voja. I kaže, i onda kaže, citirao je oko 25.000 predaja iz svojeg razuma, znači, i kaže tako da kaže ovaj što pravi su predaja, kaže tako da smo kasnije naše knjige, one govori da su tačne, su tačne na osnovu njegovog pamćenja. Kako bio čovjek, bistar izvede pamet. I recimo, on je živio u trećem, znači, on je normalno početkom trećeg stoljeća, to je prije 200 godina prije, 200 godina. I znači, to su ljudi koji su putovali cijelo život potrošeni sa kupljenom hadisa. Recimo, Buharija kaže, ovaj moj sahih sam izdvojio od 300.000 hadisa. 300.000 hadisa. A recimo, Abu Zura Raziju kaže, Ahmed je znao milion hadisa. I kaže, ljudi, kako je znao milion hadisa? Kaže, odakle si ti to znao? Kaže, zato što sam ga ispitao, kaže, kod mene polagao svaki hadis, onaj pojedinačno. Znači čovjek izravno znao to. Ili recimo sin Ebu Dawuda, Ebu Bekr ibn Ebi Dawud, on je kao mali ga vodio babo na silak, ono kad su bili citirani hadisi, tada bi bilo poznato da su ono išli recimo po halkama ili po tim znanstvenim kružokama da se kupljaju hadisi, i kaže kao mali ga se kupio. I kad je došao u Sidžistan, to je oprilike današnja Buhara, to je, gdje dođe to da... Znači oprilike te... Pakistan. Izdene Pakistan. To dođe Azerbejdžan, Kazahstan, Azerbejdžan, te zemlje. Znači, zanimljivo spada da skoro svih ovih autora, ovih zbirke nepoznatiji, skoro su pa 99% ne Arapi. Buharija nije bio Arap, recimo. A dosta ashab otišao na taj uzlog područje. I da arapski jezik je bio onaj jezik znanstvenosti. Recimo u Kordobi, kada je engleski kralj pisao emiru Kordobe da mu primi čerku njegovu na univerzitet u Kordobi. Medicinski. To je bilo prije 600 godina. To je još novi informacija. Znači, jednostavno, islam dok se... Znači, to je razlika između islama i između hrišćanstva. Recimo, onda kada su velike države Evrope,
poput recimo Rimskog carstva, prihvatili kao glavnu nacionalnu ili onaj državnu religiju hrišćanstvo i krenuo se sam nazad divanje, tako? I onda nakon toga kad su se oni oslobodili od hrišćanstva države, nastala renesansa. Doslovno, i zbog toga dan danas Evropa ne daje da se vjeri mješati, zbog toga na osnovu iskustva koje su imali sa hrišćanstvom. Jer onda kad je hrišćanstvo preuzelo državu u svoje ruke, nastao haos. A u islamu brnuto. Arab je bilo štrkano plemenski, znači. Nisu imali ne svoju državu, nego nisu imali svoj grad. Međutim, Allah je ujedinio islamom i onda kada su držali do islama, proširili su, znači, od Indonezije trgovinom. Znači, oko 200 miliona, koliko imao Indonezije ljudi, nije nikako prihvatio islam mače, nego trgovine. Ljudi su muslimani, trgovali, kad su vidi ta njihov ahlak, to njihovo lijepo poštenje u međusobnim, onaj, ovo su prihvatili islam, 200.000 muslimani. Onda recimo u Indiji također. Znači, sve te države, znači od Indonezije do, na drugu stranu, Endelusa ili onaj Španije, znači su muslimani držali onda kad su održali svoje vjere. A onda kad su krenuli da se obječu svoje vjere, da se dijele, onda su onaj, ne propali. To je razlika između onaj vezanosti vjere sa državom. Tako da, nije sve to tako. Ja bih htio još jedno aktualno pitanje. U zadnjih 20 godina ja to krenuo počastio sa više jezika, normalno turski, pratim jedan dalje. Voleo bih da čujem i da džemaat čuje da ta selefijska linija, ili da kažem džemaat, kad kaže selefija, oni svi su bolji od nas, tako da kažem pomove, ali reč kao bidat, ali si širim, kaže, ko sam i posle mene, pratite, ulefa i rašidit. Onda prva gnez tabini, tavi tabini. A sad, samo da navedam jedan primjer, eto, nažio sam se, da Omer radi Allahu, da je uvijek onaj, da kažem jedan primjer, pa vi ćete to da opširite, da bi džemat bio. Omer radi Allahu uveo, posle poslanika, onaj za džumu drugi jezan. Prvi osman, i drugi. Osman. E sad, kad kaže poslanik da mi pratimo ulefa i rašidin, ovaj kaže bidat, a kad ga pitaš, kad poslanik nije radio, mi nećemo da radimo. A sad ovu lafrajaš rašidem radi, u čemu je taj bidat, u čemu je taj problem? Je hoće da nas okrene u drugu stranu ili ne? Ili hoće da se zadržimo tu? Jesi razumeo pitanje? Ja bi samo kao ovdje dokazali, prosto je možda jedno kratko rješenje, ljudi ne znaju šta su to sve. A i ne znam šta je bidat, zato što bidat ima svoj put pozitivni i negativni. To bi volio da objasnim, mada ja poznam, ali ono da ću. Ja bih htio jednu definiciju. Kad padne naš džemat u ta selefijska linija, on uzme tako, direktno. Ali to što nema osnova. Kad nema osnova, onda se gubi. Onda dođe kod nas u džemat, to nije dobro, nije ovako, nije on, onda sva se problema. Operamo mozak. Izvoli. Kako si je nazvao ta selefijska grupa, ona čak i nas ne sluša kada se mi vratimo dole. Ako mu ja kažem to je sunnet Omera ili Osmana radijala, on kaže, ne znaš ti. Znači, to su onaj, inače momci, to su inače momci i ljudi koji prije svega ne uče odjedan. Ali nije problem što ne uče, nego što ne pitaju uče. To je što možda i veći problem. I sebe ako nazivaju selefijem, oni nisu selefijili. Mislim, onaj selefi, onaj, to su prve generacije. Znači, bitno je znanje. Ko što je doktor, ja ne mogu sad otići kod nekog drugog insana, se liče nego kod doktora. On ima crno na bijelo da je završio to. Tako i ti ljudi ne poštuju one koji su završili crno na bijelo, šta? Islamski fakultet, jel? I on to ne zna. Tako da, ne možeš preko njega uzimati onaj druge ljude, porediti sa njima, niti u lemu, niti učene, svađaš. Iako on možda nosi bradu, iako možda on se oblači na način kako se oblače ljudi ovdje, jel? Ali puno je bitno ili ljude razdvaja znanje i neznanje. A prije svega Allah kaže subhanahu ta'ala, uve sam naku muslimi, on vas je nazvao muslimani, mi smo svi muslimani. Jedna velika boljka jeste ta, ti naziv su podijelili, koji je im ubacio, ne znam, ali eto onaj, ti nazivi su podijelili muslimane. Svaćaš? Ti nazivi, te lakav, te onak. Allah ne se nazva u Kur'anu, mi smo muslimani. Normalno ne bi to je naše obilježje. Mi smo muslimani. A mi uzimamo znanje od učenih ljudi. A sad,
prije su nekad postojale džamije, halke, sad su to fakulteti. Da bi znao da je neko učen, prvo zna mora da ima šta je on završio. U ovo vrijeme. U ovo vrijeme nisu postojali te neke diplome, a su, sad postoji diplome, šta si završio? Crno na bijelo pa ti završi slavski fakultet, e ti mi pričaš šta je o tome, tvađaš. I tako to su neke te, onaj, danas svako misli da islam mora da u njemu govori, da u njemu mora da sudi, presuđuje i tako dalje. Znači, stavlja islam kod da je to najniža nauka. A ostale nauke, kaže, pa ne smijem, da ja neki hiruški zahtjev, ja onaj, zahvata da ja onaj uzmem. Ja moram nekog doktora, jel? Ili ja ne smijem nešto to da radim, moram nekog inženjera. Pa dobro, onda idi kod i doktora inženjera koji je u islamskim naukama. Znaš, to je to, to je, mislim, to je ključni problem. Nepoštovanje starih, nepoštovanje uleme i neučenje, znaš. Ko bi bio obrijan, neobrijan, s bradom, s nebradom, sa nikavom, bez nikaba. Puno je bitna ova tačka. Tačka znanja. Pa znamo što je ikra, mislim, robit, jer ne di hvala. Uči u ime gospodara tvoje. Znači, kako bi argumentarili šta je reč bidat, da bi znao bidat. Bidat, evo, kaže se, profesor, e, to ću da čuje tema, bidat, koji put ima pozitivni i negativni. To je široka tema. I na kratku možda ne nam objasniš šta onda. Ali to je ula, znači on je vlastno onaj suštinu problema, i to je suština problema, leži u tome da jednostavno ljudi koji su priučeni ili polučeni ili neučeni, ili recimo koji su, jer samo da vam približno prijeti jednu stvar. A to jest, znači da broj štampanih knjiga na arapskom jeziku, od manuskripta koji postoje na arapskom jeziku je svega možda oko 4%. Znači, a sad recimo arapska biblioteka ima nekoliko miliona knjiga, od toga neki stotinu hiljada naslova koji su štampani. A od toga, znači, u manuskriptima je mnogo, nebrojeno. Imate manuskripte, recimo, islamske i u Londonu, imate, recimo, u Njemačkoj, imate u Francuskoj. Sad mi kad pišemo, recimo, onaj doktorat, recimo, i mnogi studenti, ti, recimo, nađeš neko dijelo, valorizaciju, kad vrši valorizaciju tog dijela, nađeš da je najbitnija manuskript, recimo, njegov brat Kajt, radi su dijelo od isposlanikove sile, kupili su to dijelo iz biblioteke u Beču. Znači, jednostavno, muslimani su prvo nazadolali s te strane. Druga stvar, Ibn Kesir navodi podatak. Kada je Bagdad osvojen od strane Tatara, kaže, Tatari su bili pagani u to vrijeme. Oni su imali kulturu, nisu znali šta je kultura. Kad su došli u Bagdadu, je bio centar islamske civilizacije u to vrijeme. Znači, kaže Ibn Kesir, toliko su bacili knjiga u reci koja je Tigar Eufrat, znači, kaže da se u Tigru formirala brana od knjiga. Kaže, oko mjesec dana voda Tigra je bila plavo tinte. I kažu islamski učenjaci da je oko 3 miliona knjiga imalo tačno u biblioteci u Bagdadu. Oko 3 miliona knjiga. I dan danas su pala, recimo, stara djela. Recimo, poznat je Sahih ibn Huzejme koji je napisan u trećem veku, trećem stoljeću po islamu, znači pre 1100 godina napisano djelo. Za vrijeme Ibn Hadžara koji je živio u 9. stoljeću, znači nakon toga koliko, 500 godina, a od nas 600 godina, kaže Ibn Hadžar Iskalani, tražio sam sve manuskripte koji su bili dostupni u svim bibliotekama, nisam mogao da nađem, osim samo četvrtine. I da, recimo, to je ono najpoznatijih djela koji govore o poslanikovim hadisima, ne mogu ga cijelo. E tako, recimo, na našem jeziku, Kur'an, kada je prevoden na bosanskom jeziku? I od 1973. godine Besim Korku gdje je prevod Kur'an sa arapskog. Prije njega je imalo, ali nije bilo sa izvornog arapskog, već koristivši se engleskim, ruskim, francuskim i ostalim prevodima na tim jezicima. Od Čaušević i ostalim. Pa su koristili većinom drugi jezike na arapskog. Dok je prvi izvorni, znači Kur'an sa arapskog preveden na bosanski je 1973. godine. A recimo sa i Buhari i Muslim koji su osnovne knjige, pa recimo, ne znam, ne ovoj decini koja je postao neka, recimo ima onaj, od fiziologije onaj, kako se zove onaj knjiga? Gajton. Evo recimo, da čovjek ne zna Gajtona iz fiziologije, recimo u medicini, to je osnovna knjiga, tako? E sad recimo, ima te osnovne knjige koje nisu prevedene iz islamske nauke na našem jeziku.
Sad treba su potpuno, recimo, Buhari, ovo se treba nego davati NSI. To vam je kada kažem, mi smo saznali da je 1 plus 1, 2. E sad čovjek koji dođe, ne zna arapski jezik, pročito par dina na bosanskom jeziku i da priča o islamu i sramota. A kada znam, recimo, su, da su bosanski učenjaci koji živili, recimo, u vrijeme Turaka, Al-Aq Hasari, to je Arapi spomenuli, recimo, Prušćak, tako zvani kod nas. To su ljudi koji su pisali na arapskom jeziku, na arapskom jeziku su pisali poeziju u 15. vijeku. Mehmet Hadžić od zadnjih tijelis koji je došao, ima na arapskom dijela koji se ovdje čitaju i pišu. Jedna od najpoznatijih historijskih knjiga o Egiptu je napisao Mehmet Hadžić na arapskom jeziku, koja još nije prevedena na bosanskom jeziku. I puno, recimo onda bosanska poezija preveo bosansku poeziju na arapski jezik Arapin. On to je zadnji od ovih. I on je slučajno 1943. godine tokom operacije slijepog crijeva preselio. Nakon toga kako to već bilo. Pa nije to preselio na što je to bilo, ali ovo, znači, tako je, takva situacija, na osnovu nema pozadine kod nas koji ne znaju na brat arapskim jezikom, znači to priča o islamu. Mada, opet, što se tiče ove teme uglavnom, sunnet ili sunen na arapski znači put. Kažu arapski pjesnici pre islama. La teze anne min sunnetin ente sirta fe evolu radin sunneten meni siru. Ovo čovjek je živo pre islama, znači zato koji islam. Kaže na arapskom jeziku čistom, kaže nemoj se čuditi od puta kojim si krenuo. Jer je najzadovoljniji tim putem onaj koji je najpre krenuo. Pa je nazvao sunnet na arapskom jeziku put. I sunnet na arapskom jeziku put. I zbog toga poslednje sve, kada bi išao od pustinje, uzeo bi recimo štap i crtao putinje ovako. Slikovito je ovisno. I kaže, hada se bi Allah. Kaže, ovo je pravo Allahov put. Ovo kaže, šetanski putinje. Ala kulli wahidi minhum šeitan je doide. Na svakom oni je šeitan koji ti ulepša i poziva k to put. A drugo ovaj dispo sam kaže onaj, doista je put ka dženetu popločan sa trnjem. A put ka džehennemu sa strastima i prohtjevima. Jeste, to mu Buhari isto ići. Znači, jednostavno, i zbog toga čovjek, kad znaš to lagu na životu, kad si ovako tako razumiješ, treba se zapitaš šta je to sa mnom, nešto mi je mnogo lako. A kad ti ona najde, i zbog toga Subhana Allah, ali iskušava recimo puno puta, ko što vrućuje naš brat Kader, onaj mesaibi, takozvani bolni neki trenuci u čovjekovom putu. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, koji je pravi mu'min? Kaže, pravi mu'min je onaj koji je na istom, i onda kada mu je najteže, onda mu je najbolji. Zbog čega? Jer kaže, kada mu dođe neki musibet da ga zadesi, neka nepogoda, nedaća, presjedi tijeko iz familije, dijete tvoje ti presjedi, recimo, i tako dalje, onda čovjek kaže, tu ga Allah ispita i kaže, kako mi uze dijete, šta je moje dijete učinilo, šta je tako. A u svojoj tu iskušenju Allah subhanahu wa ta'ala, i tom djetetu će biti 100% bolje kada ono presne tako, a i tebe kada bi bio saburli, onaj bi bilo bolje. I potreba poslanih sve sveme kaže, divno li je stanje muslimana i mu'mina, ako ga zadesi kakva nedaća, strpi se. A ako ga zadesi kakva blagodat, zahvaljuje Allah subhanahu. U objedne situacije čovjek je prepušten Allahu, ispiren. Znači ispiren. I zbog toga sunne, naravno, znači put. Čovjek izabire svoj put u svom životu. Ako izabere put s kojim je došao Allahov poslanik, ti priznaješ da je došao od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji perfektno zna ono što je bilo, ono što jeste, ono što će biti i ono što nije bilo kada bi bilo, kakvo bi bilo, perfektno znanje. Čovjek ima neko slučajno znanje o prošlosti, sada što zna, onako budućno ništa ne zna. A Allah ti je stvorio, zna sve o tebi, i prije tebi i nakon tebi. I znaš da ti je on poslao poslanik od njega izravno, preko najodabranijeg meleka Džibrila ti je poslao najodabranijem čovjeku Muhammedu, najodabranijem ljudi u Kur'an, i ti imaš taj put, ali neće te put. E to je taj put, razumiješ, i to je taj sunnet. E sve mimo toga, kada kažemo sve mimo toga, znači, i to je malo greška, kada sve mimo toga je bida. Znači, neko dođe i kaže, pa sve mimo toga je bida. A ko su ti da znaš šta je to mimo toga? To je vjera, subhanallah. Recimo, ovo je jedan primjer. Ne treba čovjek za sve ono što ne znamo za sunnet, nema taj hadis. Kako si ti da znaš sve hadis? Čujete dobro. I onda neki put čovjek, recimo, može uraditi neku stvar koja je možda od sunneta po znacima navada, a u stvari je pogrešio.
kao što poracija posljedstvo kaže, ne, ne bio su samo ni bas i šuma. Poslanicu sebe zabranio odjeću koja te odvaja. Koja te odvaja. Odvaja. A vamo kaže, poslanicu sebe se nosio, i sad neko misli da poslanicu nosio oko gulabiju. I on dođe upo Bosni obuče gulabiju. Misliš da je to suneta. A pojde na to nije od suneta. Kod Arapa, kod Kurejšija, su se oblačili rida i izar, onaj što vi imate. Gornji i donji. Ne, gornji i donji, tu jest i hrami. Gornji i donji izar. I zbog toga mi se zvaše, zbog toga Arapi koji kada bi obavljali umru ili hač prije Islama, postoje hač, Ibrahimo to pozvane hač. Oni ako ne bi imali odjeću Kurejšija, to jest i hrame današnje, smatrali bi da im je ispravljeni da obave hač goli, potpuno, nego li da obuču, da obuču neku drugu odjeću, mimo te odjeće. I zbog toga poslanik sam nije htio 8. godine uđe da čini hač, nego je poslao prvenstveno Ebu Bekra, zajedno sa Alijom, Ebu Hurerem, ostalim ashabima, da idu i obzirane, o edhin fin nasi bil hađi. I onaj taj edhan, ili recimo sura Tobe koji se spominje, kaže da on poslao ljude da kažu od sljedeće godine da niko kod Kabe ne dođe, a da je idolopoklonik, niti iko od vas da dođe da čini go hač. Poslanik sam nije htio se miješa zajedno da svoj jedini hač koji obavio obavila zajedno sa idolopoklonicima koji obožavaju idole. Niti je htio da nisu niko su dozni goli. Zato prvo izaslao svoju, znači, takozvanu izvidicu prethodno i je mu pekno obavio i tad hač. Zbog tih takvih stvari. A danas, recimo, nađete vi čovjeka koji misli da je gulabija od suneta. A problema nije od suneta. Ali hajde da kažemo da je poslanik tako se oblačio, ajde. Oblačio tako. Ti ne smiješ to odjeću oblačiti tamo, prošljena. Bo to što učinjaci muhadidi su složni. Su složni da ono što je poslanik su sveme oblačio, kako se nasio. Momena, recimo, kako je tero kosu, od druga kratka, kaže da su to minel omuril džibilije. Da su to od saznane stvari koje Allah stvara čovjeka. Osim u nekim momentima, u nekim situacijama. U nekim situacijama. Jer onda, poslanik kako se oblačio, recimo, kaže se učinjaci, ako čovjek se obuče tako, u mjestu gdje je ta odjeća poznata, ako recimo u Saudijskoj Arabiji. U Saudijskoj Arabiji. A u Saudijskoj Arabiji kažu da neće biti nagrađen zbog to što ti je sunet, ali će biti nagrađen zbog nijeta, jer je htio da slijedi poslanika, pa čak i u toj stvari. Zbog nijeta, ne zbog djela. A ovam u drugoj strani dođe čovjek i odstupi od suneta. Poslanik kaže, zabranio odjeću s kojim se odstupa. I on dođe u odjeći koja sliči kod nas ženi, je tako? Ovo odjeće kad dođe kod nas je svojstva na ženama. Haline, tako? I čovjek dođe, misli da je to sunnet, da su vam s tim približio, uradio neki najveći sunnet, on u stvari radi tu novotariju, kod koje se toliko bori. I onda zbog to, ovo je jedan prost neko primar kako šta je, ali uglavnom, novotarija neko nameću, kažu, kod je sve novotarija, nije sve novotarija. U islamu tako, postoji takozvane pozitivne ili lijepo novotarije, one negativne. Novotarije u vjeri ne postoji, u vjeri kažem. Jer ono što je bilo vjera u vremenu poslaniku sve i danas je to vjera. I Allah u Kur'anu kad je među zadnjim ajetima objavio, poslanik se rasplakao. Na Arefatu, ispred 120, kažu, 1000 ljudi je bilo u njegovom vremenu na hači. Kad je rasplakao se, pa spide što je sve te rasplakao. Kaže, došao mi je ajet. Pa kaže, kako ti je došao ajet i plačeš, što to plačeš? A on je skopčao da je islam upotpunjen i utemeljen i doveden do savršenstva, što znači za njega ti si obavio svoje, nemojiš za tebe mjesta. Kaže, kojim je ja došao? El jeum ekmeltu rekom di rekom otmemtu, a rekom nijamet, moraditu rekom islamiri. Kaže, jevrej je u vrijeme Omer ibn Khattaba, kada je bio halifa, došao kod onaj, znači, došao kod Omera kada je bio halifa, pa znači je bio predstavljen, i kazao mu je, Omere, ja jesam jevrej, ali kod vas u vašoj knjizi postoji ajet za kojeg smo mi preko 5000 čekali godina da bi se objavio to. Kaže, ko je to ajet? I on njemao citara na arapskoj jeziku, ali je omeku, jer to je kom direku, matemem, pa reku, nema to, nema to, nema ovo je Buharija prenio hadis. Kaže, danas sam vašu vjeru upotpunio. Usavršio. I blagodat prema vama upotpunio. I ja, Allah, bukvalno, kaže, sam zadovoljan da vam takav islam bude vjeran. Jevreji su to čekali, nisu doživio. I kaže, da je nama objavljen, mi bi taj dan uzeli da bude bajan. Pa kaže, Buharija, tako mi Allaha, ne daje samo nama ovaj taj ajet.
nego je objavljen u tri bajrama. U tri bajrama. Znači na dan bajrama je objavljen. Na dan bajrama. Jer Arafat je jedna vrsta bajrama. Sutradan ponovo bajram. I to u petak na džumi. I to u harem. Znači, zbog toga, znači, u vjeri ne može neko doći kada, e pa stani, meni se sviđa da pod ima šest rekla, hajmo kada što. Ja kaže, hajde, akšam je malo, treba biti kraći, ja vam posao, što mi je dva rekata na tebi. Ne možete, nemaš ingerencije za to. Ali, ali u Dunjaluku, to je u Dunjaluku stvarima ne postoji notarija. Ne postoji notarija. Kao recimo, neko kaže, pa što vi ne jašete Kamilu, postoji ja o Kamilu. Ne, nego poslanik kaže, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, el hikmetu dalletul mu'mini yajiduha haythu wajada. Kaže, mudrost, koja god vrste bila, je izgubljena vjernikova stvar. To jest, možda će biti neke mudrosti u budućnosti, vjernik je neće izmisliti, ali ona je izgubljena stvar vjernikova. To jest, on je izgubio što nije pronašao. Muslimani su krivi što nisu pronašli prvo struju, što nisu izmislili prvo avion. Znači, to uopće poslanik nam kaže. Izgubljena velikova stvar, pa će je, kako znači, uzeti gde god je nađa. I zbog toga, ne da je korištenje automobila, aviona i sve stvari polašavaju ljudima, da je to dobro počinjeno činiti, nego je crneta se to čini. I zbog toga neki ovaj mješanje. Znači, novotarija bila samo u vjeri. Ne može čovjek dodavati vjeri. A mimo vjere može čovjek raditi što god hoće. I sve ono što olakšava, bit će nagrađen zato što olakšava. I što sad čovjek doći, da dođem u Medinu, hoću ja neki tam po šator, da budem bez vode, bez čega, razumiješ? I da putim iz Bosne do ovde četiri. Ja, Allah je sve ovo. Sad iz strana čovjek treba pripaziti, dobro, ne treba se ono upriče stvari koje ne poznaje. Ne treba gore za ono što ne poznaje. Malo djete, kada priča, malo nema. Evo samo kratko dobro, kako je rekao naš profesor. Jer ali jeste onaj puno i bitno čovjek da se ne razlikuje svoga naroda. Ali treba do granica šerijata. To jest, ako se mi Bošnjaci nosimo kao i Hrvati, kao i Srbi, nosimo se u smislu da budemo, da bude naša odjeća zategnuta i da bude providna kao što nose Srbi ili Hrvati, ali nosimo nešto što je skladno i što je u propisima šerijata. To je puno bitno. To je puno bitno jer nije lijepo da mladić nosi ustegnutu majicu. Jer on kad tako pređe, on usti posvoje svoje tijelo. Tvoja čete kad prođe, ona će probudići u nju neku strast. Jer ona je biće ljudsko i on je biće ljudsko. Jel? Ali možemo znači našu odjeću da nosimo u skladu šerijatskih pravila, normi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Al-An'am da smo im poslali meleka, to jest ljudima. Poslali bi ga u liku čovjeka i nosio bi se kako se oni nose. To su riječi Allah subhanahu wa ta'ala. Znači da smo poslali meleka nekom narodu, kojem je bilo narodu, poslali bi ga u liku insana, toga naroda, i nosio bi se kako se taj narod nosi. Naravno, u skladu šerijata. To je puno bitno taj samog se, da se zna. I inače naša omladina, bošnjačka omladina, inače djevojke i muškarci, nose se kao i ostali narod, ali puno dosta njih van sklada šerijata. Što je puno, znači to treba da se obrati naš pažnju. Još jedno aktualno pitanje, ja ću vam reći da postavim. U zadnjih 20 godina ima puno literature, vi kao profesori ovdje vidite to. Što bi trebali mi da pazimo kad čitamo? Koje pisce su važne za nas? Rijaset da uzmemo kao Rijaset ili da uzmemo, eto, ja ih poznajem puno zato što čujem takve profesore, od vaše strane mišljenje za naš džemat, za osnova da bude bolje. Osnova. Kad kažem osnova, mislim na šartove. Islamske šartove. Ako ne zna, ne može da ide gore. A ide gore, a ne zna osnovu, onda dođe do problema. Zaboravio sam još malo, pre ćemo se vratiti na ono pitanje. Ovaj, preskočio je naziv, inače naziv Selefi. Je Selefi je sam naziv, kaže se za prve tri generacije, prve generacije sahabe, tabini, tabini. Normalno takav naziv u savremenom dobu i u našem vremenu, kao pokret ili kao mezheb, ne postoji, već se svi vežemo i četiri mezheba i Hanefi,
Maliki i Šafije, da nije su stvari Selefije, zato što su i četiri mamove i Selefije, u tim generacijama prvim su živeli. Tako da, da ovaj, ne postoji ni jedan peti mezheb koji, a i kad bi se vratili na ove momke da vidimo otprilike, čak ja sam ranije, sad bar ne čujem, što bi to peti mezheb, ja nemam. Dobro, na kog se po, ovaj, pozivaš, po Ibn Tejmi, Ibn Kajim, razumiješ, to su ljudi koji su stajali ispred, koji su bili učinjaci Ambelijske pravne škole, iz Ambelije. I su govorili, nemamo mezheb. I ako su, na primjer, ako bi uzeli Mohamed Hasan Šejbanija, Jebu Nusuf, Jebu Hanife, koji su se razilazili sa imamom u trećini mezheba. Trećina mezheba, trećina pravne škole. Onda su oni, da naš je žargonski rečeno najviše vehabi, razumiješ? I to što su izlazili sa nebiškog mezheba, razumiješ? Tako da uopšte ne znači da ako neko uzme ili ne složi se imamom u nekom mišljenju, normalno ne neki džahil, nego ljudi koji traže, koji traže znanje, koji su učenjaci. Ako izađu, i Ibn Tejmije isto. Iz Hanbelijskog mezheba dosta vesela izlazi i ne slaže su dosta... Do negdje se slaže, do negdje ne. Normalno. Da. Tako da i dalje Hanbelijski, i dalje Hanbelijski učenjaci. A isto ovaj, što bi se ovaj, nadovio samo malo, jeste globaliziranje. Nikada gledaj priča, gledaj šta priča. Znači ono što kaže i što propagira, da li ima argumente koji su zdravi za to ili nema. Jer sad, na primjer, uzmemo Nakšibendiju iz Turske i Selefiju iz Sandžaka, recimo. Koji slikaš i staviš sliku i pokažeš našem insanu dole koji je obični bošta, kaže ovo su vehabije obojice. Razumiješ? Ne, što za to što ima bradu, ovaj ima bradu, ovaj ima kratke nogavice, ovaj ima kratke nogavice, razumiješ? Ova mi je žena pokrivena da pod bradu, ova mi je žena pokrivena, razumiješ? Tako da po izgledu ne bi mogao da je razlikuje, iako su to možda jedna struja u jednu stranu, jednu drugu, kontra. Razumiješ? Tako da, da ovaj, taj spoljni izgled, dobro, to je opet za ljude koji malo imaju ili nivo inteligencije ili nivo znanja nizak, pa sude ljude po izgledu, a u islamu fajda i dobro stvari koje se uzima, pa neko čovjek ne više mušik na dunjalu. Eto, to bi što ti će ovoga. Kako je situacija za literaturu? Evo, baš na kraju što rekao, ono što je korisno, znači, imaš od svakog, ono što da je... prati džemat Rijaset ili da prati svaku knjigu što izađe. Evo da kažemo, zna se ko je sve ovo donio ovako, da bude kaša. Pa znaš kako, ovaj uvijek gledaj argumente. Knjiga koja nema fusnote, nema iza sebe odakle, ko bilježi hadis, koga prenosi, to je novina. Slobodno je od strane. Međutim, knjiga iza koje stoje argumente... Toliko pisaca, toliko alima, toliko točnika piše, da više ima fusnote dole, ko bilježi hadis, koga prenosi, čak danas u ovim savremenim knjigama ćete vidjeti djecunu hadisa, na primjer, hadis je sahi ocenio ga je sahijom, taj učenjak, onda već možeš da, ali opet, čovjek koji je laik, koji ne zna, mora se vratiti na primjer, na svog efendiju, na institucije, poput vlačke zajednice, poput, razumiješ, ne zna svako, danas je dosta šijske literature, provlači, ja sećam se ja, 98. I nemaš puno knjiga i on ti pošalju gore ovaj iranski konzulat, to je na adresama stizalo, imaš 50-100 knjiga, onda zaokružiš, pošalješ i on ti pošalju besplatno. Da, kao što su delili u džide, ja kažem, bacite to. Kroz te knjige se provlačilo svašta i psovanja shaba i ne znam, znaš, što je ti, ne znaš, ti čitaš, razumiješ, i nemaš neko osnovno znanje da se čuvao. I onda, znaš, na primjer doktor, ne možeš da uzeti neku medicine koji je pisao neko tamo, neki sa sela nešto, eto, znao nešto i ne pisao, nego mora da prati ljude koji su poznati, koji su sigurni u tom. Ne, evo samo ovako, ovaj, ja bih htio da predstavim brata Enesa koji je već par godina sa nama. Ovdje, ako tu nije problem da se kratko predstaviš ovdje za ovaj, jer nisam siguran da sam sve što to ne dao. Ja sam Enes Binjaš iz Novog Pazara, studiram u Teču Šarijeti 4. godina. Ja u sad živam smo tu iz 3. godina 4. godina. Pa se budu!
Znači o šerijatu se javljaju. Eto, može jedno šerijatsko pitanje. Doktor, imaš ti kako pitanje vezano za šerijat? Šta može, šta ne može? Istorijat će dajati. Tako, znači, jedno, zašto ništa ne smiješno? Doktor, recimo, problematika, vrlo aktualna problematika, recimo, problematika presađivanja matičnih ćelija i stvaranje novih bića, pa da ne kažem bića, novih organa, pa možda kada i u budućnosti novih bića iz ovoga. Sada, ako će to biti moguće, znanstvenici znači, koji se s time bave govore da će biti moguće, možda smo jedni malo skeptični, da neće sve biti moguće, tako kako govore, ali mene zanima recimo s šerijatskog vidika, kakav je vaš pogled to, sa ovog vidika, da li je to nešto što bi bilo Allahu dželešanu pogodo, znači nešto što mu je pogodo ili nešto što bi je, da se ne može to veli sad. Kloniranje isto tako mislim. Tačno i kloniranje. Da, jedno su životinje, jedno je čovjek, ali ako ima neko unitarno mišljenje o tome recimo. Kloniranje nije stvaranje, već samo uzimanje od matične onaj ćelije dio koji je već stvoren, jel? I onda se stvara, od stvorenog se stvara... Od stvorenog se stvara kopija, ali iz matičnih ćelija znači stvara se iz neformiranih ćelija koje su te nediferencirane novo organizam. Da li će moći se stvoriti matična ćelija? Da se sama napravi od sebe? Matična ćelija? Matična ćelija? Jesi. Ona, ti moraš matične ćelije od nekoga dobiti, znači od ploda, od fetosa. I znači, dosta, znači ti ako hoćeš to dobiti od ploda, od fetosa, moraš, nema skoro drugog rješenja da ovaj plod koji još nije formiran u znači pravo formirano biće mora da umre. Ali ćelije ti uzmeš i možeš ih diferencirati u bilo šta hoćeš. Pod utjecajem jednih rasnih faktora i tako dalje, ali zasada možda dijelom kože recimo može se na taj način dobiti in vitro, znači u laboratoriju za presađivanje, možda nekada organe, možda nekada živa bića. Znači to su dvije različite pitanje. Jedno je kloniranje kada iz već formiranog bića uzmemo ćelije i formiramo bi temu rekli kopiju recimo u živom biću, znači u maternici, a iz matičnih ćelija kada mi formiramo, znači iz čovječeg matičnih ćelija, formiramo nekakav organ, znači recimo srce, može recimo pljuća. To se utjecajem rasnih faktora. To su faktori koji se luče u tijelu. Ja sam gledao recimo kad smo kišno možda u kinucu, gdje smo spojili ona nekom masom i ona topi to s tim ćelijama. Jer nakon toga su... Preko regeneracije. Pa nešto tako. Jer ona je ona određena, može biti ljudska organ. Ti je staviš u zajednici tih ćelija, ona preuzima ulogu tih postojećih ćelija. Tačno tako. Ono što ja znam prijatelj, recimo, pitanje tog pitanja, ali je vrlo usko povezano. Kad smo gledali na islam, s te strane, prije to, recimo, ja kontam ono se radim, čitu sam to ako da kažem, jeste da ta matična ćelija je ćelija koja je nedefinisana. Može biti bilo koja ćelija, jer jednostavno ako ti staviš u ćelijama srca, ona će prestati u srčani mišić. Ako staviš, recimo, ono ko što oni kažu, u ćelijama, recimo, bubrežu, recimo, jetre, tako da je to da. Teorijski. E sad, izvodljivost kažeš ti ima sigurno nekih prepreka. Što se tiče, recimo, tu je opet dio čovjeka, dio organa. To nije stvar koju čovjek stvorio, nego je uzeta iz, recimo, oni znam kad se dijete tek rodio, uzima recimo pupčane erupcije, tako da je čovjek kao srednju bazu, znam kako to već ide. A ono što tiče oko šerijata na ta pitanja, imaju oni takozvane opće neke dokaze. Alhamdulillah Allah tako dao da je islam učinio i, iako smo imali pre 14 vijekova do dan danas, znači obavlja funkciju objašnjavanja ovih nekih sadašnjih pitanja. Kao što recimo, po pitanju recimo presađivanja organa, a to može biti jedan vid, recimo oštećeno srčani, neki oštećeni mišić koji je oštećen tokom infarkta recimo. Jer verovatno oni pokušavaju da liječe to sa time, tako? Absolutno. Recimo, na taj način on hoće regenerirati onaj postojeći njegov mišić, je to dozvoljeno s koje strane? S strane recimo da su islamski učenjaci, kad su govorili po čovjeku, govorili su prvo recimo hadisima da postoje to vrijeme. Kao što recimo, došao čovjek poslanih islam, imao je nos koji je tokom bitke bio poređen i otkinut. Pa je on uzeo nos od srebra, koji mu se kasnije mu se ona rđa, se ona počela upraviti, pa on zatražao poslanih islam da uzme dio od zlata. Pa je poslanih dozvolio da uzme dio od zlata koji je zabranio muškarca, tako. Ali on slučaj dozvolio. Kao što recimo također svila.
što se zabranilo svi za muškarce, ali je bila određena vrsta, određena vrste onaj, neke, neke onaj alergije koji zašla na tijela pojedina stava, to se je njimo dozvodilo dio od svijeta. I kao što je smo raspravili oko mesele u ta vremena, recimo ako bi čovjek progutao neku vrijednu stvar, recimo dijamanta, ovo govor recimo Hambelije, u vremenu koje je bilo recimo prije 1200 godina, ako bi progutao neku stvar vrijednu, od koje bi preselio, recimo progutao čovjek dijamant, preseli, izraelski učenjaci su po ovom meseli dozvolili da se izvrši autopsija, da bi se taj dio vrijedan izvadio. Doktor što čovjek kad preseli u islamu, recimo nije ajde da se više ulažu, to jest, dok je bio babo živ, majka živa, ti šta treba da gledaš? Kada po sestu sarame, el dženetu tahte abdami el umehat. Dženet se nalazi ispod mačenih noga. Bila ona muslimanka ili bila ona nemuslima? Kaže po Allah, po Allah, in džahe da kara an tušri kebi, ma resi neke bi ilmun, fenatu ti ahuma. Ako te oni teraju i bore se protiv tebe, da ti prema mene učini širk, to jest i da mu uzmeš nekoga drugim radim, ti nemoj slušati. To znači ako ti narede nešto što nije zabranjeno, ti moraš da ih slušaš. I pazi, znači, prvo, znači ovdje znači da ti roditelji nisu bili muslimani. Da su čovjeka trebali na najgore zlo, ali pored toga Allah Kur'an kaže, ubij, ostrani, ostavi, nego kaže, nemoj u to slušati. Što znači, u drugim stvarima da ih slušaš. I zbog toga, ako su čak najgori nevjernici, recimo, čovjek mora obavezno to da da poštuje. E, što se tiče, recimo sad, za ovaj teširih, onaj, teširih, neću dozvoliti da čovjek izvadi tu stvar. Recimo, devojčica, ako je umrla žena trudna, recimo, to je bilo 200 godina su pisali u knjigama, ako je žena trudna i presjer, a ima verovatnoća da je dijete živo dozvoljeno da se ostane. I također, znatno, znatno bitnija stvar koja je vrlo rijetka, vrlo rijetka, to recimo, da ako bi se čovjek usudio u islamskoj zemlji na smrt, kao recimo čovjek dođe, ubije drugog čovjeka, spali trećeg čovjeka, siluje treću ženu, šerijatska kazna jeste nefsu bin nefs, čovjek za čovjeka, žena za žena. Čak što ako čovjek, ako recimo 50 ljudi se okupe da ubiju nekog muslimana, to je isto kao da čovjek ubio čitavo čovječanstvo. I zbog to kaže, kaže ona evo, Omer ibn Hatab, da su vidjeli kupcu oko 10 ljudi i sam ne ubio čovjeka, šta ćemo raditi? Kaže, tako mi je Allah da se čitav grad okupio sana, da ga ubije, sve će mu ubiti, mutru su ubili. I sad kažu, ovo je bitno sad. E sad, i kažu Isra Šunati, ako bi recimo došao taj čovjek i uradio neko mjesto takvo zlo, ubio recimo 5-6 ljudi, silovo, tako da uzapalio, presudi mu se u Medinu recimo da bude smaknut, to je ubijen. A sad u Medinu nema recimo rešavanje šerijatskih kazni, nego mora da ide urijat. E sad pusti na između. I kažu ako se desi, slučajno ako se desi, da nemaju vode, zlutite da pustuju njemu. Išli 20 dana. I sad se zna 100% da će umrijet ako nešto ne radi. E sad ima ovdje mišljenje od određenih hanbeličkih učenjaka, jebo hanbeličkih učenjaka, kažu da se ovdje gleda jedan po stvari. Ako je 100% da će on umrijet, zbog vode, zbog glavi. A ne mogu nikako da prežive, recimo, osim ako neko preselio dedu i njegovo mjesto da ga je preselio čovječi, mrtvog čovjeka. A da bi se bukvalno samo držao životu, dozvoljeno ako je taj čovjek koji treba biti ubijen, a ne onaj drugi. Jer čovjek je taj, iako hoda živ, on u stvari će biti odreden da se ubije, tako. E sad oni kažu, ako je dozvoljeno da se bukvalno taj ubijeni, da se drugi ubije, da pojede što je to više ono glavno, onda je preće da mu se bukvalno uzme organ. Jer u tom kažu se učenjaci da čovjek, za različku toga ćemo čovjeka presjediti. Da li čovjek posjeduje organe ili to Allahov posjed? I zbog toga današnji učenjaci, skoro svi, su rekli da oni organi s kojima čovjek može živjeti, ako mu se ostane, kao što recimo bubreg, dio kože, krv itd., da je to dozvoljeno da čovjek da i da to posjeduje čovjek. Međutim, oni organi koji ne može, recimo srce, pluća itd., kaže se ne smije. Ali ako je smrt i onaj period 6 sati, koliko peše da žive organi, kažu recimo, oni koji kažu da je čovjek sam sebi vlasništvo, onda kažu da se on nasljeđuje nakon njegove smrti, kao što se meta njegova nasljeđuje. Tako da oni njegovi rođaci mogu kazati, mi hoćemo da damo njegove organe, kao što isto oni uzimaju njegovu imovinu. Ovo nasljeđuje recimo imovinu. Druga tema za uništavanje organa.
Ali o tome se radi, što stavljamo, ali ovo se ispravljamo. Znači, po pitanju ono što si pitao sam, puno je bitno krajinsko jedno pravilo. Allah subhanahu wa ta'ala taj koji stvara, Halik, el bari el musawir. Evo bari el musawir znači koji pokretač toga stvaranja. Znači, samoj matičnoj ćeliji daje energiju. To je pokretač, el bari. El musawir koji je daje oblik. El musawir koji zna znači onaj koji slika daje oblik. Mi kao mi ljudi, do kijametskog dana, nikad nećemo biti oni koji stvaraju, ali ćemo biti pokretači i el musawir, i oni koji daju oblik. To je puno bitno da znaš. Znači, ti kao doktor, ti možeš da uzmeš matičnu ćeliju, ali u biti ti nisi stvorio matičnu ćeliju, već si uzmeš. Onaj koji je stvorio matičnu ćeliju, to je Halik, Allah stvorio. A ti kad je pokrećeš i pretvaraš u neki oblik, vezeš je za tkivo, ona stvara tkivo. Ti si el bari wal musawir. Ti si onaj koji je pokreće i daje oblik. Ali nisi Halik. Samo je Halik, prva osobina jeste samo Allah dželešanu. I Allah kaže: "Efemen yakhluku kemen la yakhluk? Afala taqilun?" Zar je isti onaj koji stvara i onaj koji ne stvara? A zar razuma nemate? Zar ne zamišljate o tome? Znači, to je ta razlika. Znači, to je razlika. Nauka nikad neće biti ona koja stvara, ali će biti pokretač i davač oblika. Allah i to dozvoli te dvije stvari. Tako nauka napreduje. Ali Halik, stvoritelj, u samoj osnovi nikad neće biti. Znači, ti kao doktor ne možeš iz ništa da napraviš matičnu ćeliju. To je fakat, to je fakat. Ali znači, haram sa... Manipulisan je, znači, sa... Znači, ja sam pitao profesora, ovo su mi profesori objasnili ovako, znači. Znači, ono ti kaže, ano, voli leti u sobom... Znam, ali za haram, ti možda budeš musawir u nekom dometu, ne u savršenom dometu, nego u dometu malom koji ti je Allah dao. Može biti samo sebe. Kao, na primjer, napraviš kuću. Ti si napravio, daje se oblik. Ali u biti ono kamenje koje je stvorio Allah Dželešanu. I nikad ne bi mogao da napraviš kuću, kamen, da ga Allah Dželešanu nije poslao, da ga nije stvorio. Yes. U tom kontekstu ja govorim. Yes. Ali u biti pravi mu sobi onaj koji slika i koji pokret, ti ne bi mogao da napraviš hareke, znači hareke pokret, da ti Allah Dželešanu to ne dozvoli. Ali ti Allah dozvolio šta? Da pokrećeš. Ali ti nisi stvorio ruku. Sada, taj pokret. Jedan sada pitanje. Sada to bilo malo pitanje, znači koje se nadovezuje na na jednu budućnost, koja će možda biti, možda neće biti, možda ćemo to kada moći raditi, možda ne. Ali recimo, šta možemo, šta već radimo decenijama, šta radimo sada na ovaj trenutak, šta čovjek zna i može napraviti, je takozvana in vitro fertilizacija. Znači, ti par koji ne može na prirodan način imati djecu, može to, znači, doktori koji to znaju, u laboratoriju, znači, da spoje, znači, ćelije. I sada dolazi do toga da nije moje pitanje sada, nije moje pitanje konkretno da li se to smije ili ne smije, ali pravi se selekcija, to je dejstvo. Znači, kada se ovi zarodki, znači, gleda ove ćelije koje se, znači, već spojene, vidi se recimo da ima jedan, recimo, trisomiju 21, znači Downov sindrom. Recimo, to ovo ne valje, ovo nećemo, znači, ova ide, znači, uništimo ga. A oni su dobri, znači, pravi se selekcija. Pravi se selekcija. Znači, to čovjek može danas radi, ali moje pitanje je da li to smije. To pita je profesor koji je učenik. Bilo ko, ko može odgovoriti, to je moje... Da li smije? To može, to je desno, to već može decenijama, radimo vrlo uspješno. Ali, da li to smije, znači jedne... Znaš što, znači, ako se radi o ćelijama tih roditelja, da se žena ne smije oploditi spermatozoidom drugog čovjeka, koji nije ništa. Gdje otišao? Nekom ko se radi o jajnoj ćeliji nije... Donacija. Tako zvani ćelija, to je to jajno. Znači, kao što recimo se radi o njenoj jajnoj ćeliji, njegovom spermatozoidu, koji se veštački oplodi pa se nakon toga usadljeno matrizima. To je dozvoljeno i to radi, jer se imaš veti poklonio u zoni što radi, to radi. Dozi stavno. Znači, to nije problem. O čemu sad? Ono što vam lijepo jeste, jeste da onaj stvaranje, kao stvaranje, kao što sam znao, jeste stvaranje bez uzora. Znači, nema istorije. On je onaj koji stvara iz ničega. Znači, što, a upravo arapski, da čovjek nešto napravi, od nečega već postojećeg, to se nazove stvaranje, to je pravljenje. I što kaže ti manipulacija? Manipulacija. Znači, stvaranje jeste kad čovjek stvara bez mustre, bez prethodnog nekog primjera. Sam je izmislio i na čemu. E to stvaranje svojstveno Allahu. A ovo recimo u pisanju i ovdje se to radi sa svemom. Postoji, znači, sa matičnim ćelijama,
znači banke do neki ljudi, tako da, ali radi se tome da ukoliko se to pomaže čovjeku, znači pomaže čovjeku, da je to dozvoljeno. Ali ukoliko se manipuliše u spisu da se želi napraviti na osnovu matične čemu je taj isti čovjek s tom matičnom čemu.